Neadekvatno funkcionisanje saobraćaja usled nedostatka obilaznica i odvijanje teretnog saobraćaja gradskim magistralama višedecenijski je problem grada Kragujevca. Izgradnjom severne obilaznice od raskrsnice Petrovačke magistrale i puta za Topolu do puta za Kraljevo, kao i izgradnjom pratećih saobraćajnica, nova industrijska zona biće povezana sa autoputem. Idejni projekat severne obilaznice je spreman i očekuje se da do kraja godine javno preduzeće Putevi Srbije objave tender za njegovu izradu. Pored aktivnosti koja je urbanizam Kragujevac imao na izradi nacrta plana detaljne regulacije za severnu obilaznicu i 30-godišnjih analiza mogućih koridora koji su dominirali u prethodnim generacijama planova, generalnih urbanističkih planova grada Kragujevca, jeste da je tender za idejni projekat na osnovu te bogate dokumentacije spreman i da očekujemo da do kraja godine javno preduzeće Putevi Srbije, u čijoj je to nadležnosti, objave tender za izradu idejnog projekta. Idejni projekat nam je potreban da na osnovu njegove saglasnosti za državnu revizijnu komisiju potvrdimo koridor i trasu severne obilaznice grada Kragujevca i nakon toga zatvorimo plan i usvojimo ga na Skupštini. U proteklih 30 godina koridor koji je prostorno uvek pripadao granicama u kojima se kretao generalni urbanistički plan grada Kragujevca zauzimao je 750 hektara zemljište. Konačno mogu da kažem da taj koridor više ne postoji. Severna obilaznica je pomerena i na sever, kako je sam naziv kaže. Ona se približila radnoj zoni Mind Real Estate Parka, u čijoj funkciji treba da bude, i tokom sledeće godine Skupština grada mora usvojiti 6 izmena planova generalne regulacije kroz koje se kretala ta severna obilaznica i tom prostoru u veličini od 750 hektara dati druge funkcije, što će biti u funkciji građana čije su parcele bile zauzete poslednjih godina tom koridorom. Znači, oni će moći da raspolažu tim zemljištem u skladu sa kompatibilnim funkcijama u odnosu na te planove gde je severna prolazila. Pa, na primjer, ako je severna prolazila kroz neki atraktivan prostor koji je generalnim planom grada Kragujevca namenjen za industriju, za malu privredu ili za druge aktivnosti, moći te svoje parcele i to zemljište da stave u funkciju, što je značajno za sve građane, jer oni u ovom trenutku plaćaju porez na građevinsko zemljište, na građevinsku parcelu u skladu sa planom. Tačan položaj severne obilaznice za grad Kragujevac, koji je važan za regionalno povezivanje grada sa postojećom industrijskom zonom u Sobovici, definisan je generalnim urbanističkim planom Kragujevac 2025.